Pozdrav svima, čelnici sindikata, dragi članovi sindikata. Evo, meni je velika čast i evo zadovoljstvo da su ime ministra znanosti i obrazovanja Radovana Fuchsa mogu ovdje pozdraviti. Ja s velikim respektom i velikim poštovanjem gledam na ovaj sindikat i s obzirom da imam puno staža u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, znam da je ovaj sindikat jedan elitni sindikat u Hrvatskoj, isto kao što je dakle, i akademska zajednica na određeni način elita ovog društva. I želio bih se možda samo sad kratko osvrnuti na to da, evo, kao dugogodišnji službenik u ministarstvu, znam da je ovaj sindikat pravi partner u kreiranju i reformi politika znanstvenih i obrazovnih u našem društvu. Ova Vlada je i naše ministarstvo, kao što je spomenuto danas, stvarno posvećena reformi ovog sustava koji je, kao što smo čuli, kao što znamo, na određeni način ima velike deficite, zastario je i vapi za reformama i kroz naš strateški dokument Vladin Nacionalni program oporavka i otpornosti zagrabili smo oko 3 milijarde kuna za investicije u reforme. Reforme su pravno definirane kroz ova 3 zakona koja su sada u proceduri. Ono što bih vam samo htio reći, dakle, suština reformi je u tome da poboljšamo kompetitivni način financiranja znanosti i da poboljšamo institucionalni način financiranja znanosti i kroz to osiguramo onda i bolje upravljanje. Što se tiče kompetitivnog financiranja znanosti, imamo jako dobre podatke, jako dobru analitiku i reforme u koje smo ušli će uistinu sa dodatnim sredstvima pomoći da projektni sustav kompetitivnih projekata bude bolji. I kroz Hrvatsku zakladu za znanost i kroz HAMAG BICRO gdje planiramo kroz sljedeće razdoblje otvoriti mnoge natječaje za znanstvene projekte i idemo prema tome da najizvrsniji projekti dobe financiranje. S druge strane, što se tiče institucionalnog upravljanja, to evo, mogu se samo složiti sa tvrtkom da je ta analiza vrlo vrijedna i vrlo točna, što je prezentirao i rado ću je pročitati kad se objavi. Dakle, što se tiče institucionalnog dijela, mi nemamo dovoljno dobro podataka, mi radimo sad na tome, ulažemo u novi sustav prikupljanja podataka, osim CRORIS-a koji je spomenut tu, imat ćemo i sustav koji će biti novi ISFU, gdje ćemo vidjeti opterećenje nastavnika što se tiče studenata i obrazovanja i povezat ćemo to sa nekakvim znanstvenim projektnim rezultatima, to jest opterećenjem. I tek na temelju toga ćemo moći, dakle, sklopiti jedan pravi cjeloviti programski ugovor sa institucijama, gdje će institucije i mi kao ministarstvo koje financiranje imati iste podatke, da znamo da su isti ti podaci s kojima raspolažemo i mi kao tijelo državne uprave koje upravlja i sveučilište, odnosno instituti, da su ti podaci točni. Mi se već sad razlikujemo u tome koliko studenata ima koje sveučilište, koji fakultet, mi ne znamo koliko ima doktorskih studenata, mi ne znamo ko gdje predaje, dakle, svi ti podaci bi trebali biti točni i tek onda bi ćemo i potpisati pravi programski ugovor sa sveučilištima i institutima i kroz to će se zapravo razviti u dijalogu sa institucijama novi sustav upravljanja gdje će institucije razviti svoje strateške planove na temelju, naravno, državnih strategija koje su sad po prvi puta i usustavljanje u smislu da se mjere ciljevi i ostvarenje tih ciljeva. To ćete vidjeti u novoj strategiji pametne specijalizacije koja, evo, samo što nije izašla van. I, dakle, institucije će svoje strateške planove prilagoditi i usmjeriti u tome da budu izvrsne institucije, čim izvrsnije, čim kvalitetnije i da onda te svoje ciljeve onda stvarno i mjere, a da im onda i
retroaktivno financiranje ovisi o tome koliko su te ciljeve stvarno i ostvarili i da to bude jedan transparentan i javan proces i da unutar toga, dakle, se onda i upravljanje s tim institucijama na neki način prilagođava tim ciljevima. Naravno, to je dugoročni proces, to ne možemo, dakle, sada preko noći, ali mi moramo znati da idemo u tom smjeru i mislim da se tu i sindikat slaže i hvala vam na podršci, a mislim da se i većina uprava institucija i djelatnika u sustavu, dakle, imamo određeni konsenzus oko svega toga. Evo, hvala, neću više duljiti i hvala vam još jednom na podršci i želim vam uspjeh u radu.